U okviru projekta Herceg, novi sigurna sredina za sve, nevladino udruženje Prijatelji životinja Sara zajedno sa zaposlenima u azilu na Dizdarici nastoji da poboljša uslove boravka napuštenim psima. Sa ovim projektom udruženje je bilo među najbolje rangiranim na javnom konkursu lokalne samouprave. Ukupno su dobili 9200 eura i za ta sredstva je bilo predviđeno da se opremi upravo ovaj azil na Dizdarici gdje smo sada i evo došli smo da vidimo kako to sve teče i da li se ta sredstva troše namjenski. Stvarno evo mogu reći da smo ispred sekretarijata vrlo zadovoljni kako se sve to radi i ovo je stvarno jedan veliki komunalni problem. Između ostaloga, pored toga i problem same humanosti i neke dobrobiti ovih životinja. Pružanje boljih uslova za ove životinje je nešto za što svi treba da radimo i čestitao bih NVO Prijatelji životinja Sara na za sada dobroj realizaciji. Vidjet ćemo kako će to izgledati kad se sve završi. Kiselica ističe da u okviru realizacije ovog projekta nijedan član nevladine organizacije nije uzimao dnevnice niti na bilo koji način naplatio aktivnosti u azilu. Nego se sve potpuno radi na volonterskoj bazi, što ipak rijetko za naše uslove, tako da bi to pohvalio i u svakom slučaju naravno pozvao bi sve građane da dođu ovdje ukoliko mogu, ukoliko žele i da obiđu, da stvarno vide kako ovo izgleda, jer vrlo mali broj ljudi u stvari zna kakvi su ovdje uslovi i koliko ovdje još treba da se radi da bi se svim ovim životinjama obezbijedili humani i zdravi uslovi za život. Iz NVO Prijatelji životinja Sara pojašnjavaju da nije riječ o proširenju kapaciteta, već poboljšanju uslova, te će dotrajale drvene kućice biti zamijenjene sa 28 betonskih. Ono što mi radimo, to je završetak radova tamo 25 predbokseva za pse. Mi smo prošle godine baš u ovom periodu u oktobru mjesecu organizovali jedan vid donacija za azil. Od tog novca smo napravili već 13 betonskih kućica i sad nam je bila ideja da ove stare zamijenimo također betonskim kućicama i smatramo da je to jedino i trajno rješenje. U azilu je trenutno zbrinuto 169 pasa, što je dvostruko više nego što kapacitet dozvoljava i u toku su aktivnosti na poboljšanju uslova jer dolazi zima. Ovdje je zima surova, hladna, padaju temperature i do minus 15, znači trudimo se da nešto bolje uslove stvorimo. Imamo svakodnevno pozive, veliki broj građana zovu nas da imaju pasa, policima dolaze, ostavljaju u blizini azila, evo i baš prije dvije noći smo imali izbačeno, ostavljeno četvero malih štenadi koji su još trebali da su na mlijeku, znači azil nije mjesto za takve pse, znači ljudi nisu svjesni toga da ovdje to ne može, posebno što nastupa zima. Znači ti pse bi trebali da budu, štenadi bi trebali da budu hranjena bar na svaka 3 sata. Mi ovdje to nismo mogućnosti. Iz azila apeluju na građane da ukoliko nisu u mogućnosti da vode računa o štenadima, da svoje ljubimce sterilišu ili kastriraju, kao i da ih ukoliko do sada nisu, obavezno čipuju. U sekretarijatu zaključuju da je projekat poboljšanja uslova u azilu za napuštene životinje odličan primjer dobre saradnje NVO sektora, lokalne uprave i javnih preduzeća.